Drugi izvor zla jeste naša duša. Duša ne voli da ustaneš na saba. Duša voli da spavaš. Duša voli nargilu. Duša hoće da se napije, hoće droge i tako dalje. Allah Dželešanu u suri Jusuf kaže za dušu: inne nefsele emaratun bisu, doista duša poziva zlu. Pa se insan mora boriti protiv šetana, protiv svoje duše, protiv strasti. Allah, uzmite historiju čovječanstva. Ne znam da je postojao period u historiji od Adema alejhi selam kao danas da su se ljudi odali strastima. Meni je žao što to moram reći, ja sam čovjek, volimo se i nasmijati i našaliti. Naša dječica po našim statistikama federalnim sa 15 godina naša dječica stupaju u prvi intimni kontakte, u blud. Zbog strasti, zbog filmova, zbog serija, zbog erotike i mnogih drugih stvari. Pa je jedan od razloga odakle niče zlo, odakle niče blud, od strasti. Pa se insan mora boriti, biti svjestan. Zato je poslanik alejhi selam omladincima kazao: omladino, ko može nek se ženi, jer ženitba čuva insana. A šta ko ne može? Neka posti, neka izgladni, list kupusa mu dadni, ali kad se on naroka, energija, kad se naroka Red Bulla, njemu Red Bull daje krila i bez Red Bulla. I zato imamo strasti koje su rasle, cijeli dan gleda otkrivene žene, erotiku, ovo, ono. Nije se lako nositi sa tim. Iz toga izlazi zulum, nepravda, blud, vanbračna djeca, abortusi i tako dalje.